Pozdrav svima. Prošli put sam vam spomenuo jedan projekt koji je zaista zadržao moju pažnju, no danas vam ne želim pričati previše o tome. Želio bih vam reći koja su pitanja koja postavljam kada gledam neki projekt. Dakle, kao što sam vam rekao, nudio sam ljudima web dizajn, pomagao sam ljudima radeći web stranice, svoje digitalne proizvode, preporuke različitih digitalnih proizvoda, softvera, hosting providera i tako dalje. Tako da alata danas zaista ima, no ono što izostaje u današnjem svijetu je definitivno povjerenje. Dakle, jako je puno projekata. No ono što vam želim danas reći je koja pitanja postavljam kad gledam neki projekt. Dakle, gledam tko stoji iza projekta, da li se uopće zna tko stoji iza projekta, postoji li dugoročna vizija, postoji li zajednica, postoji li transparentnost, postoji li stvarna vrijednost iza onog što se stvara. Da li je moguće izaći u bilo kojem trenutku iz kompanije i tako dalje. To su sve bitna pitanja koja postavljam. Raspodjela profita, da li je definirana, da li je prikazana. Dakle, puno je pitanja koje treba postaviti prije nego što razmatrate sudjelovanje u bilo kojem projektu. Nadam se da će vam ovo biti od pomoći. Ako vas zanimaju ove teme, slobodno zapratite moj YouTube kanal. Obrađivat ću ovaj projekt, ali i pitanja poput ovih koja su bitna kad gledate neki projekt. Također digitalne alate i sve što vam može pomoći u vašem online poslovanju. Pozdrav!